Ekonomski fakultet u Subotici organizovao je 18. internacionalni naučni skup Strategijski menadžment i sistemi podrške odlučivanju u strategijskom menadžmentu, koji je bio održan u ekocentru na Paliću. Tema ovog naučnog skupa je korporativno upravljanje u funkciji održivog razvoja, a učešće su uzeli naučnici iz 15 zemalja. Mi smo namerno definisali takvu temu jer sve više dolazi do izražaja korporativno upravljanje u delu akcionarstva, menadžera, zaposlenih, investitora itd. A održivi razvoj je vezan u svim sferama, znači u realnom sektoru, u privredi, u nadgradnji, u javnom sektoru, u procesu obrazovanja, u naučno-istraživačkom radu. Mislim da on napreduje. Sve više imamo učesnika, sve više imamo kvalitetnih referata. I mislimo svaki put upravo biramo temu koja je aktuelna i za našu privredu i za šire okruženje, i na neki način pokazuje se da otprilike nauka isto misli, bez razlike da li se nalazi ovdje na Paliću ili se nalazi, ne znam, u Portlandu ili u Omsku ili u Wuhanu, jel, u Kini, ili se nalazi u Beču. Za simpozijum je prijavljeno 124 referata, uvodničari su univerzitetski profesori iz Sjedinjenih Američkih Država, Crne Gore i Rusije, a radi se u 7 sekcija. Rektor univerziteta u Novom Sadu, dr. Miroslav Vesković, istakao je značaj visokoškolskih ustanova koje su stacionirane u Subotici i dodao da univerzitet ne sme biti izolovano ostrvo nauke, već zajedno sa najznačajnijim ekonomskim faktorima mora naći načine da se izađe iz krize. Održivi razvoj je tema koja je interesanta sa različitih aspekata, ne samo sa ekonomije, već i sa strategijskog upravljanja, ali isto tako u raznim oblastima od visokog obrazovanja, nauke i svih ostalih segmenata koje univerzitet može da ponudi. Meni je posebno zadovoljstvo što ovakva jedna institucija značajno širi i međunarodnu saradnju, što je jedna od važnih politika univerziteta u Novom Sadu, što danas imamo veliki broj gostiju iz inostranstva. Pored toga što se trudimo da budemo među najboljim univerzitetima na svetu, potpuno nam je jasno da se nalazimo u jednom specifičnom okruženju naše zemlje, gradova u kojima postoje fakulteti našeg univerziteta, i da moramo preuzeti na sebe značajnu ulogu razvoja mikroekonomskih kretanja na prostorima gradova u kojima postoje Sombor, Subotica, Zrenjanin, Novi Sad, Bujanovac, i da smo svojim delovanjem, svojim angažmanom pokazali zapravo pravi način kako jedan univerzitet mora da se ponaša.